Pišite, kolega. Pišemo. Postoje razni načini Načini? za postavljanje mina. Mina. Imamo zapadno-egipatski. Egipatski. Dinarsko-rudarski. Rudarski. Vijetnamski. Vijetnamski. Nažalost. U datom slučaju, u objektu koji je predmet naše naučne analize, nije bio u upotrebi ni jedan od poznatih načina postavljanja mina. Nego? Sistem zvani ofrlje. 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 Sunce ti jebe. Mustafa, hej, najbal sam. Šuti. Dobar dan. Mustafa Halimić, inače vlasnik ove kafanice, mali ovog prostora oko ovo malo to. Koliko vas čekamo da znate, ovo nam pravi probleme, a tu je za vas sitnica, ja vidim. Hoćete možda popiti nešto prije nego što krenete da radite? Najbal smo, kajem ti. I šta imamo još? Imamo odskočne i rasprskavajuće. Rasprskavajuće nam služe za... Služe nam... Ne pitam tebe! Mene pita čovjek. Za... Služe nam za... Za... Rudarsku. Ti... Služe nam za višestruku upotrebu. Višestruku upotrebu. Višestruku upotrebu imamo još. Gdje? Imamo... Ne pitam tebe! Mene pita čovjek, znaš. Izvinjavam. Gdje? Sad Gdje? Unio. U Rudarskom. Gdje? U avionskoj industriji. U avionskoj industriji. Avionskoj industriju vezano za mine imamo na 3 načina. Prvi je... Ne pitam tebe... Mene pita čovjek. Pa reci onda, hajde. Nemoj me zbunjivati. Sad me malo zbunio, ja se izvinjam. Šta se ono pita? Prvi je... Rudarski. Šta smiješ? Šta smiješ? Prvi je avionska industrija. To smo rekli, prvi je... Aha. Brodogradnja. Brodogradnju 2 puta dijelimo na 3 dijela. Prvi dio prvog dijeljenja je... Prvi ne pitam tebe, šuti kad čovjek treba da govara. Uspem da misli. Pusti ga da misli. Zinte se, oba dvojice. Rudarski. On svoj udžbenik. A što sad? Odruči. Uzglob. I sad? Tanjiši s razumijevanjem. Tanjišem. Evo nešto ovdje ima. Šta ću sad? Intervencija! Da intervenšem. Ček. Evo je. Fabio! Vilma! Tanjiši dalje! Tanjišem. VPH je ovdje kod nas ne mora dobar, ali ne pata ove lijeve talase. Znaš. Ko su ti ovi kreteni dole? Radi posao, profesionalac je 1/1.